Predstavnicima radnika FAP-a na sastanku u Ministarstvu privrede dato je obećanje da posle 31. maja ovo preduzeće neće otići u stečaj. Televizije odmah treba da počnu da poštuju regulativu o zaštiti dece od štetnih programa, poruka okruglog stola organizovanog u Pres centru Udruženja novinara Srbije. Muralom akademske slikarke Ivane Dragutinović-Sokolovski ukrašen dnevni boravak psihijatrijskog odeljenja Prijepoljske bolnice. U petak oblačno sa povremenom kišom, maksimalna dnevna temperatura 9 stepeni. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Aldina Lujnović. Na ponovnom sastanku u Ministarstvu privrede predstavnicima radnika FAP-a dato je obećanje da posle 31. maja FAP neće otići u stečaj, da će vlada Srbije imenovati novog generalnog direktora FAP-a, da će do 4. maja radnicima biti isplaćene 4 zaostale plate, povezan radni staž i overene zdravstvene knjižice. Na zboru radnika koji je zakazan večeras u 19 sati, radnici će odlučiti da li će nastaviti štrajk. Generalni štrajk radnika pribojskog preduzeća počeo je pre 7 dana, a utorak, nakon sastanka predstavnika radnika sa ministrom Željkom Sertićem, nezadovoljni ponuđenim rešenjima, već drugi dan 20 radnika pribojskog FAP-a štrajkuje glađu, tražeći isplatu 9 zaostalih zarada, povezivanje radnog staža i posao za sve zaposlene u preduzeću. Radnici tad nisu prihvatili ponuđeni socijalni program, već su tražili ukoliko država ne može privatizacijom ili na neki drugi način da sačuva sva radna mesta, da se svi radnici proglase tehnološkim viškom. U saopštenju koje je izdalo Ministarstvo privrede nakon toga se kaže da ne odobrava ovakav postupak, jer su na taj način dovedeni u pitanje svi napori koji se zajedno ulažu da se problemi prevaziđu. Radnici koji štrajkuju glađu noć su proveli u upravnoj zgradi preduzeća, ali u holu uvek je oko 200 radnika koji svojim kolegama daju podršku. Štrajkači kažu kako ne odustaju dok se njihovi problemi ne riješe, ali i da ovo nije samo štrajk za opstanak FAP-a, već i za opstanak Priboja. Radnike FAP-a podržavaju i građani Priboja. Za televiziju Forum iz Priboja, Danica Kudurić. U organizaciji Kancelarije UNICEF-a u Srbiji, Udruženje novinara Srbije i Regulatornog tela za elektronske medije, u Beogradu je održan okrugli sto pod nazivom Primena novog sistema označavanja TV programa neprikladnih za decu. Nakon okruglog stola održanog u Kragujevcu, u Beogradu se na skupu sa istom temom okupilo oko 60 predstavnika nacionalnih, regionalnih i lokalnih medija u Srbiji, medijskih stručnjaka i predstavnika nezavisnih državnih institucija i nevladinog sektora. Opšti zaključak je da se regulativa u oblasti zaštite dece od neprikladnih televizijskih sadržaja ne poštuje i da je potrebno da mediji bez odlaganja počnu da primenjuju pravilnik o zaštiti prava maloletnika, usvojen prošle godine. Također potrebno je da regulatorno telo za elektronske medije, kao donosilac ovog podzakonskog akta, strože kažnjava odgovorne za njegovo kršenje, kako medijski sistem u Srbiji ne bi u praksi narušavao prava dece. Bilo je i reči o kampanji Pravi program za pravi uzrast, koju su zajedno pokrenuli regulatorno telo za elektronske medije, UNICEF u Srbiji i Udruženje novinara Srbije, i kojom se apeluje na roditelje da obrate pažnju na televizijske programe koje njihova deca gledaju i promoviše poruka da nisu svi programi namijenjeni deci. Kampanja je obuhvatila detaljna objašnjenja za emitere i roditelje u vezi sa sistemom označavanja koja su data na mikrosajtu www.tvoznake.rs, čiji je sadržaj promovisan preko društvenih mreža Facebook i Twitter. Pored detaljnih uputstava na sajtu se mogu naći i odgovori na neka najčešća pitanja, kao što su koliko može biti štetno za dete ako gleda televizijski program koji nije namijenjen njegovom uzrastu ili šta se očekuje od roditelja kako da primjenjuje starosne oznake. Starosne oznake televizijskih programa, mada označavaju uzraste dece, namijenjene su u stvari roditeljima. Kao jedna vrsta orijentacije u tome u stvari šta mogu da očekuju od televizijskog programa i jedne vrste, da kažem, blagog usmeravanja, indikatora u stvari toga kako bi deca mogla na to da reaguju. Te oznake imaju u vidu, naravno, ono što su istraživanja pokazala i pokazivala, jer ta istraživanja su rađena decenijama,
pa se uzima u obzir u stvari činjenica da deca pojednostavljeno rečeno isti sadržaj vide drugačije i to je više istina što su uzrasti mlađi. Iznad 12 godina to je nešto drugačije, ali ispod 12 godina u stvari deca, pa i nešto starija, pre svega na različit način razumeju sadržaj. Okrugli sto je počeo emitovanjem video spota iz kampanje Pravi program za pravi uzrast. Noćas je život izgubilo čak 7 ljudi kada su na putu u Banatsko Novo Selo Pančevo automobilom podleteli pod parkirani kamion. Nisu svi programi prilagođeni deci. Obratite pažnju da ono što gledaju bude baš za njih. Pratite starosne oznake i usmerite decu na program primeren njihovim godinama. Dnevni boravak na psihijatrijskom odeljenju Prijepoljske bolnice ukrasila je muralom akademska slikarka Ivana Dragutinović-Sokolovski. Želim da te dotaknem, dodirnem i zagrlim. Naziv je ovog dela koji u prvi plan stavlja ljubav kao nasušnu potrebu svakog živog bića. Sama ideja da se prihvati ovog posla došla je iz saznanja da društvo, ali i institucije još uvijek imaju predrasude prema ljudima koji imaju neki vid psihičkog oboljenja, kaže umetnica. Insistiranje na umetnosti kao vidu terapije jedan je od načina da im se pruži podrška u lečenju. Ovaj rad kojim sam se ja ovdje bavila je rađen namenski za ovaj prostor, ali se u isto vrijeme nadovezuje na ono što ja inače radim i da kažem na moj posljednji doktorski umetnički projekat koji se upravo bavi temom ljubavi, dodira, da kažem čak ima jedan segment gdje je vrlo važna ta terapijska, pod znacima navoda, terapijska uloga umetnosti u društvu i insistiranje na toj baš interakciji između publike i umetnika. Crvena boja u raznim nijansama dominira na muralu. Crveni zid, da kažem, koji je naspram prozora, koji ovdje imaju predivan pogled na ceo grad, na neki način, da kažem, onaj na prvi nivo posmatranja su u stvari da negde preslikavanje ovog spoljašnjeg pejsaža na unutrašnji ovaj prostor, znači ta neka brda u nekom apstraktnom smislu, a onda ove plišane ovaj trake su, da kažem, negde sugerišu upravo taj dodir, tu taktilnost, tu toplotu koja negde je vrlo potrebna svima. U stvaranju murala učestvovali su i sami pacijenti koji će, nada se Ivana, nastaviti da ga dorađuju. Mnogo mi je milo što su se pacijenti uključili i učestvovali u tome i baš fizički, da kažem, najkonkretnije mi pomagali, a i naravno ovako kao svojim reakcijama, svojim zapažanjima i eto, osoblje prekrasno, da kažem, ovaj jedan onako tim, to moram da istaknem, bolnica koja stvarno, da kažem, za svaku pohvalu i za, prosto nisam znala da postoji takvi timovi kod nas, prosto se onako čovjek osjeća prijatno i nekako poželi da još više da tome i stalno sad razmišljam šta bi dalje i šta bi moglo još više. Mural je nastao u okviru Ivaninog projekta koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. U susret Međunarodnom danu žena 8. martu, Forum žena Prijepolja 5. godinu za redom u saradnji sa Domom kulture organizuje sajam ženskog stvaralaštva. Sajam će u petak u 12 sati otvoriti predsjednik opštine Emir Hašimbegović. Cilj sajma je da se rad žena i njihovo stvaralaštvo učine vidljivim. Tokom 5 dana od 4. do 8. marta naši sugrađani i sugrađanke imaće priliku da u Domu kulture na 10 izložbenih tezgi kupe cveće, slike, suvenire, kozmetiku, nakit, tkane, proizvode ručne radinosti i druge predmete. Unikatni proizvodi delo su kreativnosti i umeća građanke Prijepolja koje Forum žena Prijepolja firmiše organizacijom sajma ženskog stvaralaštva. Biće ovo prilika i da se učesnice sajma na svečanom otvaranju u 12 sati upoznaju sa preduzetničkom pričom Duške Bajić, koja je nedavno otvorila turističku agenciju Lisa. U petak će u Domu kulture biti promovisana knjiga Jasenovački logor autora doktora Nikole Nikolića u izdanju izdavačke kuće NNK International iz Beograda.
Knjiga Jasenovački logor je autentično svedočenje preživelog logoraša doktora Nikole Nikolića, koji je kao komunista i ilegalac bio sproveden i od sredine 1942. do februara 1943. godine zatočen u logoru Jasenovac, iz koga se spasio razmjenom za nemačkog zarobljenika kojeg su uhvatili partizani. Knjiga sadrži opise stradanja logoraša, oko 100 fotografija i crteža i snažno je svedočenje o stradanju srpskog naroda u nezavisnoj državi Hrvatskoj u Drugom svjetskom ratu. Knjiga je prvi put objavljena 1948. godine, a kasnija dva izdanja su bila ublažena i izmijenjena zbog tadašnje politike. Prijepoljskoj publici će biti predstavljena autentična verzija iz 1948. a o knjizi će govoriti profesorka doktorka Nadežda Vinaver, izdavač Miroslav Damjanović i protojerej Igor Erić, starešina Saborne crkve Svetog Vasilija Ostroškog. Promocija će se održati u Domu kulture u 16 sati. U petak nas očekuje pretežno oblačno i hladnije vrijeme, mestimično sa slabom kišom, na planinama sa snijegom, prognoze su meteorologa. Maksimalna dnevna temperatura do 9 stepeni. Za subotu je najavljeno umereno oblačno, suvo i toplije vrijeme, a u nedjelju nas opet očekuje kiša. Promjenljivo oblačno vrijeme uz povremene pljuskove zadržat će se cijele naredne nedjelje. Do 4. marta u S-Komercu Rio Gold kafa 200 grama 129, Valc krem više vrsta 900 grama 279, grill pile u kesi 219 dinara po kilogramu. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Predstavnicima radnika FAP-a na sastanku u Ministarstvu privrede dato je obećanje da posle 31. maja ovo preduzeće neće otići u stečaj. Televizije odmah treba da počnu da poštuju regulativu o zaštiti dece od štetnih programa, poruka okruglog stola organizovanog u Pres centru Udruženja novinara Srbije. Muralom akademske slikarke Ivane Dragutinović-Sokolovski ukrašen dnevni boravak psihijatrijskog odeljenja Prijepoljske bolnice. U petak oblačno sa povremenom kišom. Maksimalna dnevna temperatura 9 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti Televizije Forum. Hvala na pažnji. Prijatno.